između 1000 i 2000 studenata završnih godina učiteljskih fakulteta uključit će se od 1. septembra u proces nastave kako bi pomagali učiteljima i đacima da ostvare što bolji rezultat u realizaciji nastavnog programa. Sistem će ujedno rasteretiti i roditelje koji su uz učitelje sa decom morali najviše da rade. Studenti završnih i master studija imaju dovoljno kompetencija i mogu da pomažu deci i učiteljima da realizuju sadržaje na što bolji način, da imaju što više interakcije, a đaci što više smislenih zadataka koji će im razvijati kreativnost, kažu stručnjaci. Oni podsjećaju da metod volontiranja postoji od početka vanrednog stanja na inicijativu ministarstva, ali da će sada biti i sistemski zasnovan. Svi učiteljski fakulteti će pozvati studente završnih godina da se prijave školskim upravama. Tako će se napraviti baza volontera koji će znanjem, trudom i kompetencijama pomoći deci da prebrode i krizu usled pandemije koronavirusa. Opštinska uprava Bačka Topola raspisala je konkurs za dodjelu sredstava za prevoz učenika srednjih škola koji svakodnevno putuju u školu na teritoriji druge lokalne samouprave. Sredstva za prevoz obezbeđuje opština u visini cene mesečne prevozne karte najduže relacije u opštini Bačka Topola za predstojeću školsku godinu od 1. septembra. Molbe sa dokumentacijom se podnose do 4. septembra opštinskoj upravi Bačka Topola, uslužni centar Šalter 2 i u mesnim kancelarijama. Sredstva za prevoz ne pripada učenicima koji pohađaju školu van teritorije opštine. Za škole i smerove koji postoje na teritoriji Bačkotopolske opštine i nisu popunjeni. 1600 doza vakcine protiv HPV virusa koji izaziva tumor grlića materice biće dopremljene Institutu za javno zdravlje Vojvodine. Namenjene su devojčicama uzrasta od 12 do 14 godina. U Srbiji godišnje od raka grlića materice oboli i do 1500 žena, a umre njih oko 500, dok na dnevnom nivou budu otkrivena 4 nova slučaja. Na osnovu istraženih studija u zemljama u kojima se vakcina dugo koristi, postoji neoborivi dokazi da je upravo vakcinacija jedina prava i efikasna mera prevencije karcinoma grlića materice. U tim zemljama primenjuje se već više od 15 godina. U drugom delu programa će biti obezbeđene vakcine za još oko 100 devojčica uzrasta od 15 do 18 godina, a te devojčice će primati 3 doze vakcine. U pojedinim zemljama ta vakcina koristi se i za dečake da bi imali čitave generacije mladih koji su zaštićeni od HPV virusa. Ministarstvo zaštite životne sredine, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Ministarstvo unutrašnjih poslova uz podršku Globalnog fonda za životnu sredinu i programa Ujedinjenih nacija za razvoj juče su počeli sa realizacijom kampanje širom Srbije sa apelom da se ne pali strnjika. Paljenje strnjike koje se još uvek primenjuje u Srbiji kao nedozvoljen način uklanjanja žetvenih ostataka sa njiva predstavlja visok bezbednosni rizik i nosi višestruke štetne posljedice. Spaljivanjem strnjike ne smanjuje se samo kvalitet zemljišta, već se požar neretko proširi na okolinu uništavajući čitave ekosisteme, ugrožavajući lovnu divljač, divlje biljne i životinjske vrste, devastirajući zaštićena područja. Za prestanak ove zakonom zabranjene prakse, koje se kvalifikuje kao krivično delo i za koji su predviđene visoke novčane kazne, potrebno je i jačanje svesti građana o njihovim štetnim posljedicama. Poljoprivredni sajam u standardnom formatu neće biti organizovan ove godine, a menadžment Novosadskog sajma po ugledu na najveće sajmove u Evropi razvija platformu u nameri da organizuje virtuelnu smotru agrara. Po broju prijavljenih izlagača i obimu avansnih uplata u prva tri meseca ove godine, menadžment Novosadskog sajma s razlogom je očekivao najuspešniji poljoprivredni sajam u posljednjih 5 godina. Čak i nakon proglašenja pandemije virusa COVID-19 sredinom marta pa sve do početka aprila izlagači, kako domaći tako i strani, uplaćivali su izložbeni prostor. Sa širenjem pandemije poljoprivredni sajam je odložen za septembar, a sada i definitivno otkazan.
Tokom dana sunčano i toplo, u utorak i sredu promenljivo, svežije i nestabilno mestimično, sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. U utorak i sredu promenljivo, svežije i nestabilno, mestimično, sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom.